Ministri inostranih poslova zemalja članica Evropske unije upozorili su Republiku Srpsku. I dok je zasjedala Parlamentarna skupština Savjeta Evrope, vlada Srpske je na posebnoj sjednici usvojila prijedlog zakona o referendumu. I to je dodatno uzburkalo i onako nemirne duhove. Dejtonski kapacitet i balans koji je uspostavljen ne može da bude promijenjen iako postoje oni koji žele da Bosnu centralizuju i preurede. Mi poštujemo odluke visokog predstavnika, ali ne poštujemo zakone koje on nameće, jer on u skladu sa Dejtonskim sporazumom, bonskim ovlašćenjima i rezolucijama Savjeta bezbjednosti nema pravo da nameće zakone. U toj rezoluciji nije spomenuti zakon, nego je pomenuti odluke. A odluka je jedno, a odluke može da donese i mjesne zajednice. A zakone sve mogu da donese zakonodavni organ. A visoki predstavnik to ne može da uradi. Iako se odustalo od direktnog zahtjeva za održavanje međunarodne konferencije o Bosni i Hercegovini, rezolucijom od BH vlasti ipak zatraženo da razmotre održavanje međunarodnih debata na kojima bi se analizirale prepreke koje sprečavaju Bosnu i Hercegovinu da napreduje u reformama. Mnogi su i u ovome prepoznali poziv na takozvani Dayton 2, kojeg, kako sada stvari stoje, srpska strana neće prihvatiti. Već sad je jasno da će biti inicijativa u tom smjeru. Ja lično ne vidim da je moguće ući u takvu inicijativu ukoliko Republika Srpska prije svega bude imala decidan stav da ne želi da se mijenja njen Dejtonom određeni stav. Svaka najava, svako zagovaranje Dejtona 2 ili neke druge međunarodne konferencije na kojoj bi se tobože uređivali odnosi u Bosni i Hercegovini su po nama nepotrebni. Inicijalna kapisla za navodnu zabrinutost Savjeta Evrope je najavljeni referendum u Republici Srpskoj. Analitičari međutim tvrde još nije poznat slučaj da se za navodnu secesiju optužuju oni koji žele da provedu referendum o poštovanju Ustava svoje zemlje. Jasno je, kažu, da je ova rezolucija Savjeta Evrope plod prije svega direktnog lobiranja bošnjačke strane da OHR ostane u Bosni i Hercegovini po svaku cijenu. Taktika je jasna i uspjeva već godinama. Za SDA i HDZ 1990 Dayton 2 je otvorena i poželjna opcija. Neophodno je da se to desi. Ne bi ga ja možda zvao Dayton 2, ali neki oblik zajedničkog dogovaranja uz prisustvo međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini je neophodan. Iste snage međunarodne i domaće koje su bile u stanju zaustaviti rat u Daytonu za 3 tjedna i donijeti, da kako kažem, postojeći ustav po kojima živimo ovdje u Bosni i Hercegovini 15 godina, mogu to učiniti za 3 mjeseca. A koliko je ova rezolucija legitimna i koliko odražava stav svih članica Savjeta Evrope, možda najbolje govori podatak da je pri njenom donošenju bilo prisutno samo 55 delegata, od njih 6.